U 1310. epizodi Konji ponovo jure prikazuju. Drugi deo pregleda minule galopske sezone. Obratit ćemo pažnju na najznačajnije grup trke koje su iznedrile neke nove ili potvrdile sjaj starih heroja. Sledi naša redovna rubrika Rase konja, u kojoj ćemo vam predstaviti Đaru, autohtonu rasu nastalo još u antičko doba na italijanskom ostrvu Sardinija. Vremenska mašina naše emisije vraća vas deceniju unazad, kada je sačinjen portret kasačkog grla Bea Kijevickov, vlasništvo porodice Tasić. Ne menjajte kanal, jer konji ponovo jure.